Ministarstvo unutrašnjih poslova i Tužilaštvo Republike Srpske je to koje bi trebalo nešto da uradi po ovom pitanju, kaže Stanić, dodajući da upravo u ovim aferama stoji više stotina miliona maraka. Predlažemo im da procesuiraju predmete kao što su Boska, Birač, Bobar banka, Ministarstvo poljoprivrede i nabavka đubriva, javno preduzeće Nikola Tesla, Šume Srpske, Željeznice Srpske i ostale predmete u kojima je jako puno zaglavljenog novca Republike Srpske. Samo u Bobar banci, kako kaže Stanić, uništeno je 270 miliona maraka, što se pokazalo da je u ovom slučaju u pitanju visoki kriminal. I niko, pa ni neko iz vlasti, a imam pouzdane podatke iz porodičnih krugova porodice Bobar, da je ovo bio sofisticirani kriminal vladajućih i da su oni jako nezadovoljni i kivni na vladajući. Između ostalog imam informaciju da je pokojni Bobar u zadnje dane svog života to i eksponirao i iznosio u javnost činjenice da je problem nastao sa vrha vlasti. Stanić se dotakao i stanja u poljoprivredi u Srpskoj, ocjenivši tu oblast haotično. Narod nema para za proljetnu sjetvu, a poljoprivrednici nisu sigurni da li će imati tržište za svoje proizvode. U resornom ministarstvu svoj posao, kako kaže, ne rade adekvatno. Kao primjer naveo je pomoćnicu ministra Radmilu Čojo. Podsjećam vas da je gospođa Čojo slagala javnost oko neispravnosti onih injekcija koje su korištene na jednom stadu u Kneževu, a podsjećam da je direktor instituta Vaso Butozan rekao da su te injekcije neispravne i da je zbog toga uginulo 100 i nešto grla ovaca jednom domaćinu iz Kneževa. U SDS-u navode da je potrebno podići efikasnost rada Poreske uprave Republike Srpske, podsjećajući da ukupan dug poreskih obveznika neprestano raste, da je već sada prešao 1.460.000.000 konvertibilnih maraka.